Dobro večer. Gledate Centralni Zenica Info za petak, 23. oktobar. Na početku emisije kratak pregled vijesti dana. Trenutna epidemiološka situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu je nepovoljna i svakim danom sve teža. Podjelom prvih 125 prehrambenih paketa u Blatoši počela podjela 3000 paketa penzionerima kao donacija gradske uprave. Grad Zenica raspisao 3 javna poziva za podršku poljoprivrednicima. Još jednom dobro večer u Centralnom Zenica Info. Trenutna epidemiološka situacija na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona je nepovoljna, jer imamo povećan broj COVID pozitivnih pacijenata, ali i zdravstveni sektor uz povećan napor i saradnju sa građanima još uvijek odolijeva ovoj situaciji. Generalna je ocjena kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona izrečena na današnjoj sjednici ovog štaba, a potom i na preskonferenciji. Krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona između ostalog danas je razmatrao i situaciju u školama na ovom prostoru. Trenutno smo mi pri određenom stavu, analizirajući sve podatke do kojih smo došli, da je broj učenika oboljeli pogotovo u osnovnim školama, a zatim i u srednjim relativno mali, ako se ne varam 19 učenika u srednjim i 4 učenika u osnovnim školama. Broj prosvjetnih radnika isto tako prilično mali, što ukazuje znači da su se škole prilično dobro organizovale i da aktivno provode smjernice Instituta za zdravlje i sigurnost hrane i da imamo znatno manji broj oboljeli u tim ustanovama, tako da trenutno nema apsolutno bilo kakve potrebe za bilo kakvim promjenama u režimu odvijanja nastave. Ni za uvođenjem pojedinih dodatnih mjera na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona nema za sad razloga, potvrdio je kantonalni ministar zdravstva napominjući da nastoji riješiti i pitanje nedostatka PCR testova. Naime, vlada Zeničko-Dobojskog kantona odobrila im je nabavku dodatne količine ovih testova koje bi trebali uskoro dobiti po ubrzanoj proceduri, a zahtjeve da pozajme određenu količinu testova uputili su prema Sarajevu, Tuzli, Banja Luci, Mostaru i Srednjebosanskom kantonu, te i po tom osnovu očekuju dobre rezultate. U kantonalnoj bolnici Zenica smješteni su teški slučajevi oboljeli od COVID-a. Jutros imamo 61 pacijenta smještenog na COVID odjelu, dva su pacijenta na respiratoru, odnosno 4 pacijenta su na respiratoru, 61 pacijenta je ukupno, što je već značajan broj, odnosno kako smo imali stanje prije samo 7 dana. Ono što je također važno da se kaže, da se radi o svi ti pacijenti su jako dosta u teškom stanju. To više nisu srednje teški ili teški, to su uglavnom teški pacijenti ili teški koji zahtijevaju respiratornu podršku. Većina tih pacijenata je na kiseoničkoj potpori sa teškim upalama pluća i zaista situacija nije ni malo ružičasta. Istovremeno raste i broj oboljelih zdravstvenih radnika u ovoj zdravstvenoj ustanovi, upozorava naš sagovornik. Mi smo jučer imali 60 zaposlenika koji su bili pozitivni na COVID. Danas će ih sigurno biti još u zadnjih nekoliko dana, imamo dnevno po 7, 8 do 10. Što su brojke s kojima se vrlo teško nositi. Naročito kad se radi o zdravstvenim radnicima koje ne možete zamijeniti preko noći ili o ljekarima koji se ni na koji način ne mogu zamijeniti. Onda sav teret rada pada na one preostale kolege kojih i onako nema dovoljno. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Podjelom 125 prehrambenih paketa za najugroženije iz populacije penzionera u Blatoši danas je otpočela realizacija projekta ukupne vrijednosti 100.000 maraka osiguranih iz budžeta grada Zenice. Naredne sedmice bit će nastavljena podjela i u ostalim mjesnim organizacijama. Svaka pomoć za penzionersku populaciju je dobrodošla, posebno za one sa najnižim primanjima. Ja bih se prvo zahvalio gradonačelniku na ovoj donaciji da podijelimo. Samo imamo žalbi i nismo mogli svima da podijelimo iz toga razloga što ima puno penzionera sa 328 sa minimalnom penzijom. Pa tako da bi drugi puta ako bude preporučio barovi sa minimalnim penzijama da svi dobiju. Jer imamo problema prilikom dijeljenja, neko je dobio, neko nije, a mi to ne možemo da utičemo. Znači dobili smo 123 paketa. A imamo 300 penzionera sa možda i više.
Predsjednik Skupštine Udruženja gradske organizacije penzionera Zenica Dževac Majlagić podsjeća da će podjela biti nastavljena i naredne sedmice u prostorijama mjesnih organizacija. Prehrambene pakete po ovom projektu dobit će 3000 penzionera sa najnižim primanjima. Obavještavamo penzionere da je danas prva podjela i da ćemo nastaviti u toku iduće sedmice, eventualno u neki maksimalno narednih 10 dana, svim penzionerima Udruženja građana grada Zenice da im podijelimo pakete. Oni su dobili vaučere, predsjednici su preuzeli te vaučere i sad je ostalo samo da se riješi dinamika rasporeda podjele tih paketa. Dževac Majlagić iskoristio je priliku da svim penzionerima čestita predstojeći 25. oktobar, Dan penzionera Federacije BiH. Za Zenica Info, Šerif Babić. Gradska uprava objavila je 3 javna poziva i to za podsticaj refundacije troškova po osnovu doprinosa za registraciju srodne djelatnosti u poljoprivredi, podsticaj za proširenje proizvodnje u oblasti poljoprivrede za korisnike koji nisu prethodnih godina dobijali sredstva i regresiranje kamata za podignute kredite u oblasti poljoprivrede, i to kredite koji su uzeti kod komercijalnih banaka. U ovoj godini podsticaj za poljoprivredu je 500.000 konvertibilnih maraka, a prošle godine je realizovano blizu 523.000 konvertibilnih maraka. Od 8. oktobra objavljene su i 3 javna poziva za podsticaj svim poljoprivrednim proizvođačima na području grada. Javni poziv traje mjesec dana, imamo već prijavljenih, jedino što ne imamo za regresiranje kamata, mi smo uporni s tim javnim pozivom. Hoćemo da ljudima pomognemo da svoja poljoprivredna domaćinstva obogate nekim novim mašinama, usavrše, ali to nismo imali odaziva po tim do sada po tom projektu. Ove godine imali smo i sredstva Vlade Federacije BiH u iznosu od 130.000 konvertibilnih maraka i taj novac je podijeljen za podsticaj za proljetnu sjetvu, kazala je Sejmenović. U ovom podsticaju imamo još dodatnih sredstava koja su izdvojena od Federalnog ministarstva za poljoprivredu i Kantonalnog ministarstva za poljoprivredu, a tiče se proljetne sjetve gdje je isto javni poziv završen. Po tom javnom pozivu su ljudi mogli priložiti račune za proljetnu sjetvu za repromaterijal. Grad Zenica je aplicirao i za još jedan poticaj koji se radi zajedno sa Federalnim ministarstvom poljoprivrede, gdje će se poticati jesenja sjetva, isto će biti i tu je napravljena preliminarna lista za ljude koji su se javili, očekujemo odobrenje i potpisivanje sporazuma i izdvajanje sredstava gdje će ljudi dostaviti račune za kupljeni repromaterijal za jesensku sjetvu. Završen je javni poziv za podsticaj u proizvodnji jagodičastog voća. Svi koji su ispunili uslove i predali dokumentaciju uskoro bi trebali dobiti i novčana sredstva. Za Zenica Info, Belinda Dorić. U nastavku Zenica Info donosimo zbirni blok ostalih aktuelnosti. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je ukupno 1169 novozaraženih, što je za 170 više nego jučer. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno su 1924 uzorka, od kojih su 732 pozitivna na koronavirus. Do sada su testirana ukupno 190.394 uzorka, a SARS-CoV-2 je potvrđen kod 24.959 osoba. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 9 novih smrtnih ishoda. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na današnjoj sjednici je utvrdila izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju Zeničko-Dobojskog kantona, čime je ispunila zahtjeve studenata Univerziteta u Zenici koji su tražili da se uslovi upisa i studiranja prilagode okolnostima pandemije virusa COVID-19. Izmjene predviđaju povoljnije uslove za studente za prelazak u narednu akademsku godinu, odnosno da mogu prenijeti više od 12 ECTS bodova, te više od 2 predmeta.
Drugi dio izmjena tiče se generalno uslova izvođenja nastave u situacijama pandemije, epidemije ili vanrednog stanja, a propisano je da se nastava u tim okolnostima može izvoditi online. Prelaskom na zimsko računanje vremena u noći između subote i nedjelje 24. i 25. oktobra doći će do promjene u primjeni većih i manjih dnevnih tarifnih stavova, perioda takozvane skuplje i jeftinije električne energije, za kupce koje električnom energijom snabdjeva javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Za domaćinstva koja posjeduju dvotarifna brojila, manji dnevni tarifni stavovi primjenjivat će se radnim danima i subotom u periodima od 13 do 16 i od 22 do 7 sati, a nedjeljom cijeli dan. Za ostale kategorije kupaca javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine utrošena električna energija obračunavat će se prema manjoj tarifi radnim danima u periodu od 22 do 7 sati, a subotom i nedjeljom cijeli dan. Bez obzira na lošu ekološku situaciju, mladi Zenice se aktiviraju i nastoje vršnjake usmjeriti na put koji znači prosperitet. Iako nisu članovi Instituta za mlade, Kult, dvoje Zeničana su dobili projekat ovog instituta u saradnji sa gradskom upravom na osvještenju vršnjaka ka ekološkim principima. Riječ je o projektu Lokalna građanska inicijativa, kroz koji mladi osmišljavaju projekte u zajednici kako bi popravili život u njoj. Ja i moja kolegica Selima Dračo, koja danas nije prisutna s nama, smo osmislili tri aktivnosti. Prva aktivnost je bila film na otvorenom i nju smo sproveli ispred prostorija preporoda. Druga aktivnost su bile eko poruke kao i postavljanje istih i eko čišćenje. Eko poruke zbog kojih danas snimamo prilog jesu nastala ideja iz, hajmo reći, tog, kako smo ja i moja kolegica primijetili, na osviještenost zajednice u zajednici, samim tim i našu prljavu rijeku Bosnu koja mogla da bude prelijepa. I nekako smo shvatili da možda je najbolje istaknuti neke, hajmo reći, ekološke citate s kojim budimo svijest građana i da to postavljamo na jedan lijep, kreativan način uz ušće rijeke Babine rijeke, a i uz ušće rijeke Bosne. Također su planirali slične table postaviti već sutra na smetovima, nakon što su već obavili akciju čišćenja platoa Babine rijeke, u kojoj su učestvovali, kažu, i razni aktivisti iz brojnih nevladinih organizacija s područja grada Zenica, među ostalim iz omladinskog udruženja Reaktiv. Očekujem od ovog da što više mladih vidi ovo da smo mi radili, da što više mladih se afirmiše u neke nevladne organizacije kao volonteri, kao aktivisti i da shvate već jednom da ne budu onaj dio problema, nego da budu dio rješenja. Za Zenica Info, Alma Huckić. Košarkaši Čelka imali su loš start u prvenstvu Bosne i Hercegovine, upisali su dva poraza u gostima od Širokog i Proma, dok su u drugom kolu pauzirali. Priliku da upišu prve bodove imaju u četvrtom kolu protiv Mladosti. Tim povodom danas je održana pres konferencija na kojoj su u narednoj utakmici govorili Goran Bulajić, predsjednik kluba, i košarkaš Milivoje Božović. Svi igrači su dobrog zdravstvenog stanja, bit će obezbijeđen live prijenos u saradnji sa Košarkaškim savezom BiH. Tako da se nadamo jednoj dobroj predstavi i mislim da je ekipa dovoljno spremna i naučila iz ove prve dvije utakmice ono što sad treba na terenu da popravi, jer roster je kvalitetan, ali je činjenica da sve tu treba na kraju krajeva iz trenažnog procesa preslikati na takmičarski nivo, odnosno na utakmicu. U susretu protiv Proma, Milivoje Božović na parketu je proveo 36 minuta i bio je najefikasniji u ekipi sa 23 poena. Nismo startovali onako kako smo želeli, ako je negde poraz u Širokom, da kažem, i očekivan na gostujućem terenu, poraz tako ubedljivo u Donjem Vakufu sigurno nije nešto što mi želimo i kako želimo da igramo, tako da sada pred Mrkonjić imamo, ja bih rekao, imperativ pobede. Moje mišljenje lično i mišljenje većine, ja mislim, i svih nas je da mi imamo mnogo veći kvalitet nego što smo prikazali u Vakufu i mnogo veći kvalitet nego što bi bila neka borba za opstanak. U
Utakmica četvrtog kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine Čelik Mladost igra se 24. oktobra od 20 sati u areni Husein Smajlović bez prisustva publike. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. I bilo bi to sve u centralnom Zenica Info. Uz zahvalnost na pažnji, želimo vam ugodne dane predstojećeg vikenda uz programe radija i televizije Zenica.